Ne moraš ići da igraš? Ne moraš. Belaćeš ga. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Sume me ba. Juče smo govorili o nekoliko događaja. Posebno nas zanima hidža. Između ostalog što čovjek može uzeti kao pouku iz hidže, jeste sljedeći. Ako nisi u stanju da izvršavaš svoje šerijatske obaveze, vađibe, vađib ti je da se iseliš iz mjesta gdje ti je to zabranjeno, u mjesto gdje ti je to olakša. Tako da svako ko živi na zapadu ili u bilo kojoj zemlji, tvrdeći kako ne može radi svog posla obaviti džumu ili namaze na vrijeme, ili neki od drugih islamskih obaveza, šta će vam reći? Bez ustručavanja. Paša moj reintegralni, bojrum tebi, tamo će ti je lakši. Ako nisi znao da uspostaviš stanje onako kako odgovara tvojoj vjeri, ne tebi, jer ti se uspostavio kako odgovara tebi, tvom Jozefu, šefu i tako dalje. Ali nisi gledao na Allahu subhanahu wa ta'ala hator. Nego, budim tebi kod nas će ti biti malo lakši. Ondje gdje možeš izvršavati islamske obaveze. Neko će reći, a šta ću za posao, nema posla, ekonomska kriza u Bosni pa još južnije, da ne govorim o Kosovo, Albaniji, Turskoj, molim? Da, porez i tako dalje. Uvijek isti odgovor. Onaj ko se Allaha subhanahu wa ta'ala boji, Allah će mu naći izlaza. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad je prešao iz Mekije u Medinu, je li im nešto falilo? Nije im falilo. Ali šta im je bilo bitnije? Bila im je bitnija vjerska sloboda. Druga pouka. Tvorevina islamske države. Da li biva nasilno oružjem ili davom? Logično je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tvorio islamsku državu prelaskom u Medinu davom, što će mi šala biti iz narednih rečenica. Kojim ću šala govoriti. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je došao, najprije došao u Kuba. Abdurrahman ibn Uvejm kaže, čuli smo kako naši ljudi govore o dolasku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čuli smo da je izašao iz Mekije, čuli smo da je krenuo prema Medini. Klanjali smo, kaže Saba, i svako je očekivao kad će se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojaviti. Nismo, kaže, napuštali svoja mjesta. Iščekivali su poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zamislite sebe na poziciji da vi čekate Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer čuli ste o njemu, čovjek koji je uradio toliko 13 godina u davi, nosilac božanske objave i tako dalje. Iz ljubavi prema njemu očekivali su njegov dolazak. Nije to ono, druže Tito, maš u zastavama, kao što su mnogi činili, pioniri, crvendači, zelenbači i tako dalje. Ovo je bilo mnogo ljepše jer očekivao se čovjek od Allaha subhanahu wa ta'ala posla. Kaži, kada bi bilo vruće, mi bi se sakrili u hladovinu, ali nisu išli u kuće. Kad je dok malo zahladnilo, opet bismo izlazili očekujući ga, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, na jedan put smo čuli Jevreja kako govori, eto vam, ja bunej, Kajle, o sinovi Kajle, tako je nazivao Medinlije, eto vam vašeg djeda, hada džeddukum. Misliš na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zašto? Dok je djeda živ, babo se šta, ne pita. Zato kaže, evo vam vašeg djeda, dakle onoga kojeg vi očekujete, onoga kojeg vi veličavate, odnosno onoga kojega vi cijenite, poštujete. Nek tvrči. Onoga kojeg vi poštujete. Pa smo se, kaže, okupili oko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali nismo kaj znali ko je Ebu Bekr, ko je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Bile su istih godina,
2,5 godine razlike između Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra. Bili su slični. Zatim, Ebu Bekri krio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bojeći da ga ovi ne sluše, poželili su, odnosno željeli su da ga susretnu. Kaže, pa Ebu Bekri polako otkrio svoj ogrtač, pa pokazao, onda smo kad znali da je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, doček, pun želje, pun iščekivanja i slično. Se prošli put s rakom i mali se nešto još mislim. Završio se. Nakon Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, mi smo rekli da je ostao Alija radijallahu anhu kako bi povratio dugove, kako bi povratio nemo jeste hemijski, bit će i večer, ja mislim opet dobit ćeš sendvic. Ako ta nova nije nahranila, hran ćete u studentskim domovima. Ostao je da povrati emanete, ostao je da vrati ono što je kod Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zadesilo se i tako dalje. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kažem, putio se i onda je došao u Kuba. Prvo što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učinio u Kuba jeste bila izgradnja mešhida. Postavio je osnove mešhida. To i jeste znak da kad na jednom mjestu se nađu muslimani da se gradi šta? Prvo džamija. Ono što mi se plavno svidilo u Olovskim lukama, kad krenem za Tuzlu, nemaju džamiju, postavili su oni mrtvu ploču takozvanu. Ali prvo što se radi, napravo se munar. I znaš da će tu biti džamije. Jer kad se pravi džamija pa praviš ono građevinu, ha ne znaš, zgrada ko zgrada, jel? Ali se prvo napravi munar i mrtvu ploču krenji, pa će naknadno možda sledeći godin šala da imala lakša praviti i džamiju. Vraća Turci. U Njemačkoj. Oni kaže, jedan mi je Efendija pričao, ako im se svidi neka zgrada, lokacija je tu, kod njih nema priče, može, ne može, koliko je. I ono što prvo radi, šta? Islamski centar otvore. Islamski centar otvore. Dakle, mi, hoćemo, nećemo po 2-3 marke, po 5 maraka, kada da im dobijemo priloge za džamiju, znaš, ali učinio sam dobro delo, dao sam 5 maraka. Dao sam 5 maraka. Iako džamija ukazuje... Aleikum salam. Na pustinjanje muslimana i tako da. S tim što kod nas funkcija džamije nema onu svoju funkciju koja je imala kod njih. Koja je imala kod njih, o čem ćemo inšala progovoriti, ako ne budemo govoriti, posjetimo pa ćemo spomenuti šta je značila džamija u njihovo vrijeme. Sva plemena koja su bila u Medini, došli su njihovi predstavnici, to je plemenske vođe, da ne kažemo poglavice, plemenske vođe došli su Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, nudeći Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem boravak kod sebe. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem normalno dobio je Allah, odnosno molio Allah subhanahu wa ta'ala svima njima za dobro, pa je pustio devu, kako se zvala deva? Ka? Kasva. Pustio je Kasvu, da Kasva hodi, da traži mjesto gdje će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem boraviti. Kaže, pa je došla kod mjesta gdje su danas vrata mešhida Allahovog poslanika džamije. To je, kaže, bilo mjesto dvojice dječaka od Beni Nadžara, od Sehla i Suhejla. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otkupio njihov imetak, njihovu zemlju, da bi na tom mjestu bila sagrađena džamija. Dok bi šta? Naši pristanici najviše volili da im je tim poklone. Samo daj, ti se bili na mom putu, daj džiž. Mame sam veselila, nijako je bio poslanik, nije htio učiniti nikom nepravdu, nije htio nečiji metak uzeti, nego je otkupio od jetima njihovu zemlju i tu je napravio, sallallahu alejhi ve sellem, džamiju. Zatim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je svojom inicijativom podstakao sve oko sebe da gradi džamiju. Amar ibn Jasir je nosio po dvije cigle, odnosno po dva čerpića. Kao je Boži poslaniče, slomše me ovi sa čerpićom, kada je nosim, ubit će me u stvari. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, neće tebe ubiti čerpići, neće tebe ubiti tvoji ashabi, tvoji prijatelji, nego će tebe, kaže, ubiti odmetnuta skupina. Odmetnuta skupina na koja se misli. Na Haridžije. I Haridžije su ga i ubile. Haridžije su ga i ubile, radijallahu anhu.
Nakon toga, dakle, u toku izgradnje džamije, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je odsio u kući Ebu Ejuba el-Ansarija. Ebu Ejub el-Ansari kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je izabrao da boravi u donjem dijelu kuće, a mi u gornjem. Dakle, imali su kuće na spratove. Isto u kuće, ja, oni koji su bili u Medini, imaju ostaci starih građevina, ali ono što je bilo u njihovom dobu, ništa nije ostalo. Jer to su bile kuće od zemlje, one su istopile od kiša i tokom vremena izmjena temperatura i sl. Ebu Ejub el-Ansari kaže, izabrao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bude u donjem dijelu kuće, mi u gornjem. Okay, pa je to meni i umeju palo teško. Kaže, da mi budemo iznad poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa sam rekao, Boži poslanič, kaže, kad ti prešao gore, neugodno je kad meni, mojoj ženi, da budem iznad tvoje glave. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, meni je lakše da ja budem u prizemlju. Lakše mi nekada ja hodim gore da vas bih uzvorim, idem gore dolje. Neko, kaže, neka meni dolje. Ebu Ejub el-Ansari pripovijeda, pa, kaže, pripremali smo hranu, pa bi slali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A onda ono što je ostalo, mi bismo sa onog mjesta gdje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jeo, mi bismo jeli želeći time beričet. Osim jednog dana kad je Ejub pripremila hranu i postala, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije dotakao. Pa smo se, kaže, prepali. Požurio sam Boži poslaniče, zašto nisi jeo? U stvari, koji je razlog da nisi jeo? Jer nešto do nas kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije, nego ja ne volim ove dvije biljke. A koje su to biljke? Bijeli i crveni luk. Dakle, bilo je zašto bilo crveni luk. Kod nas danas nema hrane bez bijelog crvenog luka. Međutim, ovo Ibn Temir rahimehullah ta'ala uzima kao dokaz da ne može čovjek zabraniti drugima ono što on mrzi. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije volio bijeli crveni luk, ali nije zabranio. Šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, a što se tiče tebe i tvoje hanume, jedite vas dva, ja neću. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, halal ti jer ja ne volim govoriti prvo glagol, pa onda, jel, činioca. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko bude jeo ovu biljku, nek se ne približuje našim musalama, našim džamijama. Jel haram jest bijeli luk ili crveni luk? Nije. Jel haram jest onu vrstu guštera što se jela u vrijeme Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Nije, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao, ja je ne volim. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije volio začetinu i nije jeo začetinu. Postoji predaj da je jeo, ali jel prevladavaju predaj da nije jeo, da nije volio. Zašto? Zato što zečice imaju mjesečnicu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se gadilo, nije volio zečije meso. Ali je li ga zabranio? Nije. Međutim, problem je kod današnjih daija, ako se nešto njima ne sviđa, haram, e nije haram. Nije haram, nego reci, ja ne hajim. Ahmed ibn Hanbel, rahmehullah ta'ala, nije volio mnoge stvari, od kojih je bilo vješanje slika, levhi slika i ukrasa po zidovima. Bio je pozvan na, znate šta je sobet, na gozbu kod jednog od ljudi. Ahmed, rahmehullah ta'ala, je ušao, pa je vidio okačene, nećemo reći goblene, ali krpe, tako spominje se u predaji, okačene krpe, što su danas kod nas panel, vješaju se po zidovima, objesimo zastav, objesimo nešto po zidovima. Krenuo se i izašao. Čovjek je, dakle, vlasnik kuće je požurio. Šejh se okrenuo i mahnuo mu rukama u facu. Kao, nije mu ništa govori, bio je ljut, nije ništa govori. Jer imate ljudi kad su ljuti, nemojte im ništa govori, pusti ga, nek se smiri. Nek se smiri, kad smiri, onda mu reci halal, tu i tu skuriješ, prihvaće. U onom trenutku nemoj ga dirati. I kaže Ahmed ibn Hanbel, rahmetullahi alejhi, odmahnu, kao pusti me, ne diraj me. Pa smo kad shvatili poslali, dakle, rečeno nam je da je, se ne sviđa ono što je okačeno. Pa kaže, zašto vidim u tvojoj kući ukrase poput ukrasa međusija? Jer, dakle, dobro je međusija bilo da vješaju po zidovima krpe, goblene i tako dalje. Al Ahmed ibn Hanbel, u predaj stoji fekerehe, omrznulo mu je, mrzio je, smatrao je pokuđenim, a ne kaže nigdje hareme, zabranio je. Dok kod nas neko ne voli Teksas, kaže haram je nositi teksasne hlače. Nije haram i nositi, ali ih je pokuđeno nost ako se čovjek poistovjećuje sa nevjernicima. Međutim, ako jedna stvar postane svojstvena muslimanima i nevjernicima, ista stvar, nema pokuđenosti, osim ako ne zapodire, odnosno ne zadire u šerijatski propis, a to jest da je usko, da je prekratko, to jest iznad koljena i tako dalje i tako dalje. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije zabranio jedenje, odnosno konzumaciju bijelog i crvenog luka, nego je rekao
ja ih neću. I na tome se i završimo. Mame sam vam srlan u prvoj hutbi, halalte, zbog kašlja. Mame sam srlan u prvoj hutbi, obraćajući se ashabima. Postakao ih je na bogobojaznost, kao je obično što je sunnet u hutbama. Zatim, upozorio je od opasnosti džahennema, o blagodatima dženneta, o ljubavi jednih prema drugima i tako dalje. Također, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o stvari koje je učinio svojim dolaskom u Medinu, jeste bilo da je napravio ugovor sa Jevrejima. Ono na što je skrenuo pažnju sallallahu alejhi ve sellem, što se tiče Jevreja, jeste da ih je ostavio na njihovoj vjeri. Ebu Zor, Mina, kad kažemo ostavio ih na njihovoj vjeri, odgovor svima onima koji kažu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nametnuo vjeru, je li tako? Nije nametao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikome vjeru, nego je ostavio Jevrije na njihove vjeri. Zatim, druga stvar, poklonio im je sigurnost. Odgovor svima onima koji kažu nametnuo im je džiziju. Nametnuo im je džiziju. Nije im nametnuo džiziju, nego propisao im je džiziju za uzvrat da budu šta? Zaštićeni. Ali to je bilo što se tiče kasnijih Jevreja. Dakle, ovima je poklonio je sigurnost. Obavezao ih je na zajedničko davanje u slučaju ako neko napadne Medinu. To jest da muslimani i Jevreji zajedno plaćaju ratnu spremu u odbrani Medine. Zašto? Jer nalaziš se unutra, plaćaš zajedno sa mnom da bili zaštićeni. I četvrto, propisao je da bude svako kažnjen onaj ko opovrgne ili omalovažava ugovor. Sljedeće što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uradio u Medini jeste bilo bratimljenje. Ovdje je navedeno mnogo primjera, ja ih neću navoditi. Pobratimio je muhadžire i ensarije. Prvobitno da bi ensarijama, da bi muhadžirima olakšao to što se preselili iz svojeg grada u Medinu, iz Mekije u Medinu. Da bi im olakšao time što su ostavili svoje metke, ostavili su svoje kuće. Neki su bili podijeljeni čak je bilo od porodica, ostale su im porodice u Mekiji dok su došli oni u Medinu. Zatim, mnogo primjera, često spominje i slučaj Abdurrahmana ibn Aufa, ne mogu se sjetiti Ensarije koji ga je kod sebi preuzeo, kad mu je ponudio da pusti svoju ženu, pa da nakon ide ta ona uzme, pa mu je dao pola kuće, dao pola imek. Abdurrahman ibn Auf rekao, varka la fik, fi malki wa fi ehlik, neka lada ne brišta u tebi, tvoju porost, tvom imetku, pokaži mi gdje je pijaca, pa mu je pokazao i kaže, otišao je, kupio je devu, a onda je skinuo je povodac, pa je prodao devu za iste pare, povodac mi je ostao, resto, pa ga i njega prodao. Zatim, nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem smrti, po 40 konja znali su da voze zlato od Abdurrahmana ibn Aufa, koliko je bio bogat. Ali prvo, kada bi dolazio u Medinu, šta bi radio? Trećinu bi davao kome? Davao bi potrebe, trećinu svog imetka davao bi majkama pravovjernih, jer je smatrao da je on najpreči da im pomaže, kao ashab. Trećinu također na Allahom put, trećinu bi ostavio za sebe, svoju porodicu i za daljnju trgovinu. Nakon što je sagrađena džamija, muslimani su, kako su bili pozivani na namaz? Kako su bili pozivani na namaz? Molim? Nisu bili pozivani, nego su kupljali određeno vrijeme i onda bi klanjali. Jednom je povedena rasprava o tome šta će im biti kao poziv na namaz. Neki su predložili da to bude rog, drugi su predložili da to bude bubanj, treći su predložili da to bude zvono, međutim, ništa od toga nije bilo prihvaćeno.
Abdullah ibn Zaid ibn Salabe usnio je san. Kaže, došao mi je u snu, pa sam čuo, odnosno vidio sam čovjeka kako nosi sa sobom trubu. Jer jevreji koriste tu trube. Trubu ili rog. Kaže, vidio sam kako nosi trubu, pa sam rekao, hoćeš li dati to da pozivam muslimana na namaz? Kaže, ne, nego ću te podučiti nečem ljepšim. Pa je rekao, Allah ekber, Allah ekber, ešhedan la ilaha illallah, ešhedan la ilaha illallah, tako dakle, do kraja ezana. Kaže, pa je Abdullah Osmanu je požurio Muhammedu sallallahu alaihi sallam i rekao mu šta je usnio. Pa je Muhammed sallallahu alaihi sallam pozvao Bilala i rekao Abdullah ibn Zaid, poduči ga onome što si vidio u snu. Pa je Bilal ustao i pozivao. A Omer je probudio se i požurio, kaže, Boži poslaniče, to sam, kaže, ja vidio u snu. Kaže, prestigao te Abdullah ibn Zaid, već me obavijestio. U drugoj predaji stoji, prestigla te je objava. Odnosno, u drugoj predaji stoji, prestigla te je objava, dakle, objavljena mi je prije što se Omere stigao. Prije nešto si stigao da mi kažeš. Nema sumnje da postojanje džamije ili postojanje džemata, jer samo prisutstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i ashaba u Medini jeste imalo pozitivan utjecaj na okolinu. Čak i na koga? Na jevrije. Bilo je jevrija koji su primali islam na osnovu onoga što su znali iz svojih knjiga, odnosno na osnovu onoga što su čitali u Tevratu i na osnovu predskazanja ljudi koji su živjeli među njima. Merhaban. Ebu Hajeban je bio jedan od jevrija. Doselio se u Medinu. Prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I čekao je, boravio je među njima i pričaju jevrejska djeca kako je primio islam, kažu, nikoga nismo vidjeli da bolje upotpunjuje namaz, 5 dnevnih namaza od njega. Klanjao je 5 dnevnih namaza. Kad mu je došla, bio je ugleda među njima, kad god bi, kaže, bila suša, odlazili bi kod njega i govorili bi, uči, odnosno mola Allaha za kišu, kaže, neću svojeg ne dadnite sadaku na Allahovom putu, pa kaže, davali mu sadaku, a onda bi on digao ruke, kad ne bi ni spustio ruke, kiša bi pala, Allah bi mu davao, odnosno Allah bi odgovarao na njegovu domu. Ebu Hajbanu, kad je došla smrt, kaže on, jevrejima, šta mislite, zašto sam se ja doselio kod vas? Nisam doselio ljubavi prema vama, nego sam se doselio zato što sam čekao obećanog poslanika. Njegovo se vrijeme približilo. I ovi, pokazavajući na dječake, i ovi ako budu živjeli, doživjeći njegov dolazak. Nego ja vam preporučujem bogobojaznost, preporučujem da kad vam dođe, da ga prihvatite. Tako da su i vrije očekivali. Znali su da će se pojaviti gdje? U Jesribu, odnosno u Medini. Da će se pojaviti u Medini. Jedan od njih je bio Abdullah ibn Selam. Abdullah ibn Selam je bio jedan od uglednih velikih učenjaka i rabina među jevrejima. Kaže, kad sam čuo za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, za njegovo svojstva, njegovo ime, njegovo vrijeme, znao sam da će se pojaviti u tom vremenu u kojem smo ga iščekivali. Bio sam na palmi. Prođivo sam palmu, dakle posjecao i granu. Ispod mene je, kaže, bila moja tetka po ocu Halida bint Harith. Kao što kod nas kažu Halida. Kaže, pa su povikali eto Muhammeda, eto Muhammeda. A ja sam, kao što nikad u životu nisam, naglas rekao Allahu ekber, Allahu ekber. Kaže, tetka moja, kaže, vallahi ti si, kaže, blenta, da se pojavio, kaže, Musa ibn Imran, ne bi, kaže, glasnije i radosnije to rekao. Toliko mi je bilo drago što se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojavio. Kaže, pa sam se prikrao da vidim Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Shvatio sam, odnosno vidio sam znakove na njemu i rekao sam, da, tako me Allah, tu je Allahov poslanik. Onda sam potajno otišao, krijući svoj islam, odnosno prihvatio sam islam pred njim, krijući svoj islam, sakrio sam se. I rekao sam, Boži poslaniče, pozovi jevreje i upita ih za mene. Kaže, pa se okupili jevreji. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, šta mislite o Abdullahu ibn Selam? Kaže, najbolji među nama, ugledni, sin uglednog.
Dakle, čita loza uglednika. Kaže, pa je Abdullah, kaže, pa Abdullah izašao i rekao, o skupino jevreja, vi znate da sam ja primio islam, bojte se Allaha, znate da je ovo Allahov poslanik, pa primite islam. Šta su rekli onda? Najgori lažov, sin lažova. Dakle, u trenutku, ne samo što mijenjaju istoriju, nego u trenutku mijenjaju ono što se desi u jednom, mežestvenom jednom sijelu. Među jevrejima koji su primili islam, bio je i Muhajriq. Muhajriq je također bio veliki rabin, veliki alim, bogat, imao je plantažu palmi. Kad došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dakle, nakon izvjesnog vremena, po dolasku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, rekao je jevrejima, sve ono što posjedujem ja od palmi, kada poginem, pripada Muhammedu. Jevrej, kako? Jevrej, a pripada, ostavlja Muhammedu. I kaže, od sad objavljujem svoj islam i otišao je kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a predostajala je bitka. Kaže, pa je ušao u bitku i poginuo Muhajrik, a sve ono što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem davao sadaka ljudima, dakle, na Allahovom putu sadake, bilo je iz, šta? Iz njegovih bašči, od Muhajrika. Safija bint Huyej, žena Allahovog poslanika, kaže, bila sam najdraži dijete svome ocu. Također volio me moj amidža Ebu Jasir. Nikad ih, kaže, nisam vidjela, a da nisu, kaže, mene uzimali prije, odnosno davali sam prednost na svojim djecom, uvijek mene uzeli mimo ostale djece, u naručje. Kad je došao Allahov poslanik u Medinu, otišli su do Kuba. Kad je poranili su i nisu se vratili da sutradan dok nije zašlo sunce. Šta su gledali? Gledali su Allahov poslanika. Kaže, vratili su se, ali kao slomljeni. Vratili su se kao slomljeni. Pa sam čula, kaže, moga amidžu Ebu Jasira, kako govori mom babi, kaže, šta misliš o njemu? Kaže, e, neam wallahi, innehu hu. Tako mi Allaha, jest baš je on. Jest baš je on. Kaže, pa šta kažeš? Kaže, opet, e, tako mi Allaha, neprijateljstvo do smrti. Znajući da je poslanik, a šta nagovještava? Kaže, još to je neprijateljstvo. Mržnja. Ljudi koji nikad nisu volili poslanike. Ljudi koji nikad nisu volili istinu. Šta su radili prije dolaska Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Prijetili su stanovnicima Medine, prijetili su mušricima, prijetili su Arapima, kad nam dođe poslanik, ubijat će vas. Žešće je što je ubijao narod Ada. Dakle, to je bio primjer među njima na osnovu onoga što se prezentuje kako je narod Ada ubijao onoga koga uhvati. Kaže, žešći ćemo biti nego što je bio narod Ada. Ali kad se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojavio, prvi koji su nevjerovali njega nakon mušrika, bili su Jevreji. I pored tog znanja koje im je bilo objavljeno, odnosno spušteno ili zapisano u Tevratu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem doživio je mnogo neugodnosti od Jevreja. Mnogo puta su dolazili i smijavali se, postavljali su pitanja, smatrajući da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem neće znati odgovoriti. Nisu oni htjeli s time tražiti nauku, jer nauka je kod njih bila. Nije to narod zaostao, narod civilizacije. Dakle, imali su svoju kulturu, imali svoju vjeru, imali svoju kulturu, imali su svoju civilizaciju i tako dalje. Bili su učevniji, odnosno učeniji od svih pagana. Nisu nazivali stanovnicima, odnosno pripadnicima džahilijeta, nisu se nazivali kako? El Kitab, sjedbenici, knjige. I to kakve knjige? Božanske knjige. Ali i pored toga, dolazili su kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, šta? Da bi njega osramotili, da bi svojim pitanjima njega onemogućili, odnosno, kako se kod nas to kaže, da ga osramote pitanjima. Jednom prilikom su došli kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i rekli, Muhammede, hoćemo da te pitamo, normalno nisu rekli Allahov poslaniče, rekli su, Muhammede, hoćemo da te pitamo nekoliko pitanja. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, pitajte šta god hoćete. Reci nam zašto, kaže, dijete liči na svoju majku. Ako znamo da dijete pripada ocu, odnosno da je od očevi spermi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, znate li vi da je čovjekova
da je čovjekova sjemenka bijela i gusta, a da je ženina sjemenka žuta i rastezljiva? Kažu da. Kaže, bilo koja da prestigne onu drugu, dijete liči na onoga ili onoga roditelja. To jest, ako muška prevlada žensku, dakle žensko jajašce, dijete liči na oca, a suprotno liči na majku. Reci nam, kakav je tvoj san? Kako spavaš? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, vi znate kako spava onaj o kome pitate. To jest, šta je time htio reći? Znate kako spavaju ko? Jer vjesnici, poslanici kako spavaju. Kaže, moje oči su zatvorene, a srce mi je budno. Pa su prihvatili, dakle, prihvatili su i prvi i drugi odgovor. Zatim su ga upitali, šta je to ruh? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, znate li za Džibrila, to je onaj koji mi dolazi. Dakle, to je ruh, ruh al-Kudus. Kažu, da, ali Muhammede, on je naš neprijatelj. On je naš neprijatelj. On je melek koji dolazi sa žestinom i dolazi sa prosipanjem krvi. A da nije toga, mi bi te slijedili. Dakle, da ne postoji Džibril, mi bi te slijedili. To je samo jedna od njihovih obrazloženja. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. Reci, onaj koji je bio neprijatelj Džibrilu, Allah ga je spustio na tvoje srce. Musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Da je potvrdio ono što je ispred tebe, dakle što je da potvrdio te vrat Injil, i kao uputu i lijepu obavijest za vjernike. Jer mi smo smatrali, odnosno mi smatrali vjerujemo Džibrila kao donosioca objave. A u suštini, jeste i Džibril alejhiselam taj koji donosi šta? Donosi smrt. Jer kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kreta u pohode, vi ćete inšala pohode na Bedru, šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekru? Kaže, Ebu Bekre, nećemo biti poniženi. Evo, kaže, Džibrila vodi konja za uzde. Dakle, Džibril se pripremio i sukao sablju i krenuo je na mušrike. Neće nas Allah poniziti. Molim? Sura Bekare, od 100. do 102. ajeta. Komu je stao na put? Molim? Komu je stao na put? Ebu Džehl kaže, kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bilo objavljeno, u alejha tisata ašar, nad njim bdije 19 melika. Kaže, Allahu neprijatelj, ja ću, kaže, jednom rukom uzeti 5, drugom 5, a vi, kaže, ostali savladajte 9. A vi ostali savladajte 9. Toliko se uzdizao Ebu Džehl. A vi ćete šta mu se desni, inšallah, pici nebed. Jevrejima nije odgovaralo to što su Hazređ i Evs spojeni, što su pobratimljeni sa muhađirima. Nije im pasalo to što postoji jedna jaka zajednica predislamskih Arapa koji njima nisu odgovarali, jel tada kao raštorkani, a ne sada kao zajednica, trudili su se da iskoriste svaku priliku da ih zavadi. Šes ibn Kajs jednom je prilikom naišao pored Evsa i Hazređa. Razgovarali, dakle, bili su zajedno ashabi iz jednog i drugog plemena. Kaže, pa ih je posjetio na Jevm Bu'at. Jevm Bu'at, dan Bu'atha, ili neslaganje između Evsa i Hazređa u džahilijetu. Ili, da lakše iskontakte, Bu'as. To je dan bio kad se Hazređ i Evs pobili, odnosno zaratovali, pa je Hazređ pobjedio Evs. Iz Hazređa su poginuli određeni ljudi, uglednici, iz Evsa su poginuli također uglednici. To je bilo u džahilijetu, prije što je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, on je bacio tu smutnju i izvukao se. A onda su Hazređ povikali oružje, oružje. Evo su povikali oružje, oružje. Šta su htjeli? Ponovno da se biju. Jer uzavrla je krv. Onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čuo i kaže, zar se svađate, a ja sam među vama. Pa ih opomenuo, odnosno, opomenuo je, posjetio na bogobojaznost, posjetio ih na onaj svijet, posjetio ih na bratstvo, posjetio ih na ljubav u islamu. Pa su, kaže, jedni bacili oružje, jedni drugi je počeli grliti i plakati, kajući se za ono što im se desilo.
Jevreji nisu ostavljali, dakle, ni muslimane, nisu ostavljali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nisu ostavljali ni jednog trenutka, a da nisu bacivali smut. Kad god im se ukazala prilika, čak i Benu Nadr, pokušao su Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da ubiju, pominjat ću mišala i taj događaj, i nadam se da ste ga nekad i čuli, nisu nikad propuštali priliku da omalovažavaju muslimane. Znate i priliku, odnosno znate i slučaj kad su skinuli odjeću sa muslimanke i tako dalje. Dakle, svi događaji ukazuju na to da su oni najveći neprijatelji bili i ostali. Najveći neprijatelji su bili i ostali. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد الأكرم ثم أما بعد مدينة هي بيلا područje groznice odnosno ljudi su često bolivali od groznice kad su se ashabi naselili u Medini dolaskom iz Mekke veliki broj, većina njih obolili se od groznice jednom prilikom Aisha je ušla kod kod Ebu Bekra, svog oca, kaže, babo, kako se osjećaš? Kaže, svako će se probuti u svojoj, odnosno svako će osvanuti u svojoj porodici, a smrt mu je bliža od kajševa na njegovim nanulama. Dakle, od bolova spjevaju taj stih, kako bi ukazao na tegobe koje su podnosili. Također sa njim je ležao bolestan Bilal, Habeši, i mnogi drugi ashabi. Mame se veselim, kada je vidio se ashabe oslabili, da ih je medinska klima oslabila. I stvarno ima razlike između mekanske i medinske klime ikada. I kad tamo je bilo koje godišnje doba, primijeti se da je Medina mnogo svježija, da je mnogo hladnija, navečer posebno, tako dalje. Mame se veselim je zamolio Allaha subhanahu wa ta'ala pa kaže, gospodaru, učini nam Medinu li voljenom kao što si nam učinio i Meku ili još više. Dakle, učini nam Medinu da je volimo, više nego što volimo, Meku. Učini beričeta u našoj pregršti, u našem savu, dakle u mjeri, odnosno u žitarca, odnosno u hranu koju su oni koristili. I izbaci, odnosno prenesi ovu groznicu u dolinu Džuhfe. Područje nedaleko, odnosno nekoliko udaljeno od Medine, to jeste da se ne obolijeva, odnosno da ashabi ne bi osjećali slabost, ne bi obolijevali od groznice. Kada se desila hidža? Istorija, dakle, hidže. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je u Mekki u tog poslanstva boravio koliko? 13 godina. Kaže se, na osnovu istorije, da je u Medinu došao u ponedjeljak 12. Rebjul Evala. Međutim, neki to miješaju sa njegovim rođenjem sallallahu alejhi ve sellem. Kada je rođen u ponedjeljak 12. Rebjul Evala. Dakle, miješaju to sa njegovim rođenjem sallallahu alejhi ve sellem. Kad su muslimani ojačali, kad se uspostavila islamska država u Medini i nije ostalo u Medini osim mala nekolicina munafika koji nisu primili islam. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije se zadržao na tome da muslimani ostanu u Medini jer bez proširenja ili bez ikakvog utjecaja, nego je šta? Upravo to. Planirao je kako da izađe dava iz Medine na arapski poluotok i dalje. Sallallahu alejhi ve sellem. Tome su prethodile neke bitke, odnosno neki pohod. Prva bitka koja se desila u islamu jeste bitka na Vedanu. Bitka na... Ovo ćete biti pitano u ispitu. Bitka na? Vedanu. Ovo je sada se nam i krenuo, došao do Vedana, htio je da napadne Kurejšije i Benu Damre. Međutim, Benu Damre su sklopili sporazum tako da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu i nije ih
napao, to jest ni ove, niti Kurejši. Drugi pohod jeste slanje izvidnice pod vodstvom Ubejde ibn Harisa. Ubejde ibn Haris ibn Abdul Muttalib je bio poslan od strane Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem takođe da prati Kurejši, odnosno Kurejševičku karavanu. I tada su prvi put muslimani napali na Kurejšije. Pa je Sa'd ibn Ebi Vekas ispalio prvu strelu islamu. Sa'd ibn Ebi Vekas je ispalio prvu strelu. Sa'd ibn Ebi Vekas je ispalio prvu strelu u islamu. Međutim, do neke žešće bitke nije došlo. Razišli su se jedni i drugi. Treći pohod je bila izvidnica pod vodstvom Hamze prema mjestu zvano Sejful Bahr. Sejful Bahr. U toj bitci nije učestvovao ni jedan ensari, nek samo muhađiri. Tu su našli 300 konjanika iz Mekke. Međutim, nije došlo do žešće borbe i razišli su se. Junačina, čiji si ti junačino? Jesi li ti vlahovljak? Četvrta bitka je bila bitka na Buvatu. Bitka na Buvatu. Buvat. Ne, ja ću vam u pitanju spomenuti 5 bitki. I onda ću reći spomenite vi još 5. Sad koje vi ćete naučiti? Desla se u Rabiju Levelu. Također imali su za cilj da napadnu Kurejšije. Ali do bitke opet nije došlo. Peta bitka je bila Gazvetul Ušejre. Odnosno peti pohod, slobodno recite, jer nije dolazilo do bitki neki veći. Nego jednostavno može neko reći pa džabi su gubili vrijeme, išli nisu ih ubijali tako. Ne, nego šta su time htjeli? Htjeli su im dati na znanje da postoji, to jest pratio mi vas, samo vi hodajte po otokom, doći i vaš vakat, kao što se desi na Bedru, ali da znate da više niste slobodni kao što ste nekad bili. To jest postoji islamska država, postoji musliman, musliman vas prati. Dakle, to je bio cilj i svih pohoda koje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem slao i svih izvidnica. I svak od njih se pojavio, dakle, videli su jedni druge i tako dalje, dali su im na znanje, to jest malo su im ulili straha, onda bi se povukli, da bi tako nije dolazilo. Reci, digao si ruku nešto. Kako se zove ovaj peti pohod? Gdje je bio? Bitka na, u Šeiri. Pohod na u Šeiri. Šesti pohod ili izvidnica je bila pod vodstvom Sa'da ibn Ebi Vekasa. Također nije se desilo ništa od borbe, odnosno nisu ubijali nikoga. Sedmi pohod je bio na Safevanu. Safevan. Razlog je tome bio što je Kurz ibn Džabir napao na Medinu, pokrao medinsku stoku, onda je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pripremio ljude kao potjernicu, krenuli su prema, dakle, Safevanu, ali ga nisu stigli, niti su vratili svoju stoku. Osmi pohod je bio pod vodstvom, odnosno izvinite, pod vodstvom Abdullaha ibn Džahša. Ibn Džahš. Abdullah ibn Džahš sa svojom izvidnicom je krenuo u mjesecu Ređep. Šta je mjesec Ređep? Jedan od svetih mjeseci. Abdullah ibn Džahš u tom pohodu je ubio nekolicinu mušrika,
oduzeo im je, odnosno uzeo je plijen i vratio se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ja vam nisam naredio da nekoga ubijate u svetim mjesecima. Pa je zatim ostavio ono što su zaplijenili i one što su zarobili. Bila su dvojica zarobljenika. I niko ništa od toga nije uzimao. Bila bin Džahš i oni koji sa njim krenuli mislili su da su propali. Zašto? Jer se borili u svetim mjesecima. Kurejši su to iskoristili da šta? Proširi vijest kako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne poštuje svete mjesece, niti njegove ashabi, kako se bore u svetim mjesecima. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala odgovara objavom jednima i drugima, to je dajući muslimanima na znanje šta se desilo, odgovarajući nevjernicima, kaže, pitaju te o svetim mjesecima, reci borba u njima, o borbi u njima, reci borba u njima je veliki grijeh, ali sprečavanje Allahovog puta i nevjerovanje u njega i sprečavanje dolaska Mešhidul Haramu i istjerivanje njegovih stanovnika od toga je veće kod Allaha. Dakle, širenje, molim? Koji ajit? 217. sure Bekare. Dakle, sve ono što su Kurejšije radile, od kufra, širka, sprečavanja ljudi da dođu u Mešhidul Haram, istjerivanja stanovnika Mekke je bilo gore kod Allaha subhanahu wa ta'ala od toga što su muslimani napali mušrike pa ih ubili u svetim mjesecima. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wal fitnatu akbaru min al-qatl." Smutnja je gora, odnosno veća od ubijanja. Veća je od ubijanja. Skrećeš u desno, ha? Allah subhanahu wa ta'ala odgovarajući opet mušicima kaže: "Wala yazalun yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u." Oni se neće prestati boriti protiv vas sve dok se ne odvrate od vaše vjere ako to budu mogli. Što znači da njima ukazana prilika da se ubijaju, oni vas ubijali. Šta su radili predislamski Arapi, pagani? Šta su radili? Kad bi došli sveti mjeseci, i ako bi oni imali za namjeru da se bore, odgađali bi svete mjesece, prebacivali bi Ređe, prebacivali bi Muharrem, Zulhijjah, Zulhijjah, prebacivali bi druge mjesece, ovi bi se borili, pa je Allah subhanahu wa ta'ala rekao innema nesiju zijadati til kufr. To je odgađanje ili prebacivanje mjeseca je još samo povećavanje kufra. Tako da je Allah subhanahu wa ta'ala odbio njihove tvrdnje, a nakon toga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio je plijen. Koliko smo nabrojali bitki? Osam. Zapam. Pohoda. Međutim, najveća do tada bitka nije se desila sve dok Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije čuo kako je Ebu Sufjan krenuo iz Šama na domak Medine prema Meki sa trgovačkom karavanom. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je postakao ashabe. Međutim, nije učinio taj pohod, odnosno na Bedr, nije učinio obaveznim, nije je učinio vađibom, nego ga je ostavio izbornom stvar svakog muslimana. Koliko je krenula muslimana na Bedr? 300? Koliko? 313 317. Zavisno od predaja. Dakle, neki predaja stoji 317, 315, 313. Uglavnom, nešto malo više od 300 ih je krenulo na Bedr. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije krenuo na Bedr bez priprema. Nego šta? Pitao je Ensarije za mišljenje. Jer Ensarije kad su davali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem priseku u Mekki, rekli su mu šta? Čuvat ćemo te kad dođeš u Medinu. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem htio da potvrdi, a oni su rekli, Boži poslaniče, slijedimo te i u dobru i u zlu. Dakle, dali su mu svoju podršku i u samoj bitci na Bedru. Zatim, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem se povratio ostalim ashabima, pripremajući i sakupljajući ih na bitku, dok sa druge strane pripremali se velikani Kurejšija, jer Ebu Sufjan je poslao glasnika u Meku i on je došao sav poderan, izgreban, prišćujući, odnosno galameći, Muhammed vam je napao karavan, a Muhammed sam još nije napao karavan. Napao vam je Muhammed karavan da bi se Kurejšije počele spremati. Među njima su bili najpoznati Utbe ibn Rabija, Šejbe ibn Rabija, dakle braća, Ebul Buhteri,
Hakim ibn Hizam, Novel ibn Huvejlid, Haris ibn Amir, Ebu Džehl i mnogi drugi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ashabima tom prilikom kaže: evo Meki, poslala vam je svoja crijeva iz svog stomaka. Evo Meki, poslala vam je crijeva, dakle poslala vam ono što je iz njenih crijeva, iz njene utrobe. Zašto? Jer su bili glavešine i vođe kufra. Šta je značilo njihovo ubijanje? To jest, ako bude oni ubijeni, šta je to značilo? Jer kad pobiješ vodstvo kufra, ne ostaje, šta? Ni sljedbenicima mogućnost da nastave. Jer uglavnom, kad bude ubijen vođa, rat jenjava, povlači se vojska, jer nemaju vođe, nema ko će im narediti, nema onoga na koja će se ugledati. Zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: evo Meka vam šalje, dakle ono što iz njene utrobe. Ebu Sufjan je pokušao, Ebu Sufjan je odbranio, odnosno zaštitio je, zaobišao je Bedr, zaštitio je karavanu i u susretu sa Kurejšijama kaže: vrate se, karavana je spašena, nema potrebe za bitkom i tako dalje. Međutim, Ebu Džehl kaže: nemojte njega slušati, nego ići ćemo na Bedr, odsvirat ćemo, napit ćemo se, pobit ćemo muslimana i vratit ćemo se. Jer su oni svake godine se sastajali na Bedru, imali su svoju proslavu. Dakle, imali su svoje vašere, koji kod nas. Tako isto kod nas. Vašere svake godine. Pijanke, otvorenja džamije, maša Allah, te barek rahman, šator se razapne, pjevaljka došla, cingil, mingil, violina, tamburca i to udri. Na otvorenju džamija. Kaže, slušali su četnici ili ustaše džamije, pa nije ni čudo. Kad se na njenom otvorenju pjevala Sena iz Kalesije, šta ja znam, kalesijski zvuci i njima slično. Nije ništa što je srušena takva džamija. Dakle, Ebu Džehl nije prihvatio teoriju Ebu Sufjana, nego je rekao: nastavit ćemo, pa ćemo doći do Bedra i učinit ćemo ono što je već planirao. Kurejšije se spustili do Adve, dok su muslimani zastali na Bedru. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je izabrao jedno mjesto. Međutim, Habab ibn Munzir kaže: Allahov poslaniče, je li to mjesto po objavi ti došlo? Kaže: ne, nego je to samo, kaže, rat i spletka. To jest, onaj koji je spretniji u ratu da se pripremi, ja kad smatram da je ovo mjesto bolje. Kaže: ako ćeš mene pitati, Boži poslaniče, približit ćeš se bliže izvorima, jer kad dođu on neće imati odakle da se napoje, pa će i biti lakše savladati na ovoj žegi. Ali mame slavio sebe. Molim? Habab ibn Munzir. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslušao Hababa ibn Munzira. Kad se susrele dvije skupine, Esved ibn Abdul Esed, Esved ibn Abdul Esed je bio jedan od Kurejšija, lošeg čovjek, loše naravi, lošeg morala, ko što bi kod nas rekli plaho pogan, izašao izazivajući muslimane. Izašao izazivajući muslimane. Međutim, kome je izašao u susret? Molim? Bila. Hamza. Izašao mu je Hamza. I kaže, Hamza nije ni oklivao ni malo, nego ga je na licu mjesta sasuo sabljom. Allah subhanahu wa ta'ala ga je ponizio zbog njegovog kibura. Jer izašao je pred 300 ashaba, misliš da će ga njegova hiljada spasiti. Međutim, Hamza izašao na dvobi sa njim, istog trenutka ga je sasuo. Nakon njega izašli su Utbe i njegov brat Šejbe, ibn Rabija, dakle sinovi od Rabije, i njegov sin, dakle od Šejbe, Velid ibn Utbe. Pa su rekli: ko će se sa nama boriti, to jest ko će sa nama izaći na dvoboj. Izašla su tri momka između Ansarija. Pa su pitali: ko ste vi? Kaže: mi smo skupina Ansarija. Kaže: vratite se, mi nemamo kaj potrebe sa vama da se borimo. Vratite se, nemamo potrebe sa vama da se borimo. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ustani Ubejde, ustani Hamza i ustani Alija. Dakle, poslao je Ubejde ibn Džeraha, ibn Hartha i Hamzu i Aliju da, dakle, na dvoboj sa ovom trojicom. Hamza je ubio Šejbu, Alija je ubio Velida ibn Utbu, dok Ubejde je napao na Utbu, ali kod susreta sablji jedan drugog su udarili, pa su pali. Onda su Hamza i Alija pritičali, dokrajčili su Utbu, a ovoga su vratili, međutim,
preselio je, kasnije, dakle, nije preživio. Alija je ubio koga? Hamza je ubio Šejbu, Alija je ubio Velida. Nakon ova dva dvoboja susrele se grupe, pa su muslimani ubijali, dakle, ne ostavljajući nikoga. Koliko je poginulo među mušicima? 70 mušika je poginulo, među muslimanima 23. Među muslimanima 23. Shodno predajama, neki će reći da je među muslimanima poginulo nešto oko 13, 14, 15, međutim, kod Ibn Hišama stoje, spominje se 23 poginulih među muslimanima. Koliko mušika? Molim. Mušika? 70. Koliko je bila mušika druge strane ukupno? Ko hiljada. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, izdvojio se iz bitke, digao ruke prema Allahu subhanahu wa ta'ala i molio: gospodaru moj, ako danas bude uništena ova skupina, niko te više obožavati neće. Pa Ebu Bekr rekao: Allahov vjerovješniče, nakon ove dove tvoga gospodara, Allah će ti ispuniti svoje obećanje. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: raduj se Ebu Bekre, evo, kaže, Allahove pomoći, došao je, kaže, Džibril, vodeći konja za svoje uzde iz tog i tog pravca. Pa je pokazao, dakle, da dolazi Džibril. Prvi od muslimana koji je pao jeste bio Mihdža, bizantijski, odnosno bizantijac koji je primio islam, sluga Omera ibn Hataba, je bio prvi šehid koji je pao. Mihdža. Zatim je poginuo Harsa ibn Suraka, još neki od ashaba. Auf ibn Haris je došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Boži poslaniče, čemu se smije gospodar svome robu? Kaže: smije se tome da čovjek u borbi ubode svoga neprijatelja prstom. Kaj je, pa izašao, pa je bo neprijatelj prstom i ubijao je sabljama dok nije bio ubijen. Bilo mu je drago, izigravao se sa mušicima, to je bo je prstom i bo je sabljama. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzeo šaku prašine, pa je bacio prema mušicima i rekao: šahed u džuh, to jest izokrenula vam se lica. Onda su izgubili svi vid, odnosno osjetili su bol u očima oni do kojih je doprla prašina, pa su ih muslimani lakše i ubijali, kasnije i zarobljavali. Abdurrahman ibn Auf pripovijeda da je, između ostalog, zaplijenio nekoliko kožica. Dakle, kože koje su bila razvacane, zaplijenio ih. Kaže, vidio ga je Umeje ibn Halep. Kaže njemu, to jest Umeje: zar su ti, Abdurrahmane, preče, u stvari zvao ga je Abdu Amr. Ovaj mu se nije odgovarao, ono nije mu se okretao, pa ga je pozvao po imenu za koje su njih dvojica dogovorili. To jest, kada je primio Abdurrahman ibn Auf islam, zvao se prije toga Abdu Amr. Nakon primanja islama on kaže Umeji: nemoj me više zvati Abdu Amr, nego zove me Abdurrahman. Kaže: ja ne znam šta je to Rahman. Ja ne znam šta je Rahman. Ne znam šta je milostivi. Pa smo se, kaže, dogovorili da me zove Abdulillah, rob Boga. Ne rob Allahu, nego rob Boga. Ilah, Bog. Kaže, pa me je nazvao Abdu Amrom, ja se nisam krenuo. Pa se sjetio i kaže: Abdulillah, zar su ti preže kožice nego ja? Kaže, pa je bacio kožice i rekao: hodi vam pa ćete povesti. Poveo je Umeju ibn Halefa, a Umeju ibn Halef je vodio svog sina Aliju. Dakle, Umeju ibn Halef imao sina Aliju. Kaže, pa sam ga poveo s ciljem da ga zaštiti, to jest da ga ne ubiju muslimani. I kaže, išao sam tako sa njima dvojicom, kad nas je, kaže, ugledao Bilal ibn Rabah.
Kaže, Umeje ibn Halef, glava kufra u Meki. A vi znate šta je Umeje ibn Halef radio Bilalu? Tuku, mučio ga, bičeo ga, stavljao ga u pustinu, zapinjao ga na pijesak, na vrućinu, stavljao kamen na njega, pa stavio mu prsima, na prsa i naglava tako ponižavao ga. I kaže, glava kufra, kaže, Abdurrahman ibn Hauf, kaže, ima moju zaštu, pusti, ima moju zaštu. Kaže, Bilal, kaže, neće, kaže, se spasiti, neće, kaže, nija spasiti ako bude on spašen. Ja se neću spasiti ako bude on spašen. I kaže, Bilal je povikao na ashave, ashabi, u stvari, jel, prijatelji, evo, Umeje ibn Halefa, glave kufra, kaže, pa su počeli da udaraju po njemu i po njegovom sinu. Vidio sam, kaže, kako su osjekli nogu njegovom sinu, a oni, kaže, vrisnu vrisku koju da taj u životu nisam čuo. Pa su, kaže, nastali udarajući, a ja sam, kaže, vidjet stradat. I onda sam se okrenuo, e, kaže, moj Bilal odrši, kaže, moj košca, ode, kaže, Umeje ibn Halef. Dakle, nije spasio ni ono, ni ono, nego ova dvoje otišla. Pa su ubili Umeje ibn Halefa. Ebu Džehl. Ebu Džehl, kako je on poginuo? Ubili ga, ne vidite. Prvi koji je udario Ebu Džehla sabljom je bio Muaz ibn Amr. Ja sam rekao kako je poginuo, znači da je zgodio. Prvi koji ga je udario bio je Muaz ibn Amr. Ibn Džamuh. I pitali su Allahov poslanika, pitali su slabe, ko je taj? Jer znali su da je bio najveći neprijatelj Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su pokazali i onda su izašli. Izašli su, ali ga nije ubio. Zatim je prišao Muawiz ibn Afra. Pa ga je dokrajčio i spustio ga na zemlju. Dakle, drugim udarcom spustio ga je na zemlju. Ali ostalo je u njemu duša. Još uvijek disao. Pa kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao potražite Ebu Džehla među ubijenima, Abdullah ibn Mesud je prišao i vidio ga, a on je još uvijek disao. Pa Abdullah ibn Mesud stavio nogu na glavu i zniješio mu je. Zašto Abdullah ibn Mesud? Abdullah ibn Mesud je bio sitan. Bio je sitnog rasta. Mrk, odnosno crn, imao je tanke nožice. Kad se ashab njega vidjeli na jednom drugom, smijali se. Kaže Allah, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, smijete se nogama koji su na Allahovoj vazi, odnosno vagi, teži od brda Uhud. Al džav je pored njegove sitne građe tijela zniječio mu je glavu i ubio ga, to jest malehan čovjek je ponizio tadašnjeg velikana i uglednika među svojim narodom, tako da je završio Allahov neprijatelj Ebu Džehl. Zatim je Abdullah ibn Mesud osjekao njegovu glavu, donio Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, Allahov poslaniče, ovo je glava Allahovog neprijatelja Ebu Džehla. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allahi ladhi la ilaha illahu. Tako mi Allaha, mimo kojeg drugog božanstva nema, koji usnije zaslužuje ibadet. I to je, kaže, bio Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem čista kletva koju mi se zaklinjao. Pa onda reče, naam, wallahi ladhi la ilaha gajru. Kaj tako mi, da, tako mi Allaha, osim kojeg drugog božanstva nema. Onda je bacio njegovu glavu i zahvalio se Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedna od čudnih i poučnih i lijepih priča je bila priča o Ukaši. Ukaša ibn Muhsin nije imao sablje. Krenuo je u pohod, bio izborni pohod, rekli smo da bedr nije bio obaveza nikome, ali Ukaša je krenuo, nije imao sa sobom oružje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mu je dao gran, komad drveta. Dao mu je komad drveta i onda rekao, bori se sa ovim ovu kaša, kad ga je uzeo od Allahovog poslanika, Allah mu je učinio pravom, dugom i ispravnom sabljom. Dakle, Allah mu je stvorio u ruci sablju. Jedna od mudžiza Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Bila je široka, bila je, kaže, bijelja od samog željeza, pa je sa njom ubijao sve dok Allah nije podario muslimanima pobjedu. Sablja se zvala El-Aun. El-Aun u arapskom znači pomoć. Po čemu je Ukaša poznat? Kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, u džennet će ući 70.000 od mog umeta sa licima poput mjeseca, poput punog mjeseca u čistoj noći. Kaže, Allahu poslaniče, moli Allaha da me učini od njih. Kaže, ente minhum,
On se sve reče, kaže, ne, ti si od njih. Jedan od Ashaba reče, Boži poslije, gdje moli za mene? Kaže, prestigo te od kaša. Prestigo te od kaša. Dakle, nije zaman spomenuti te hadise. Zašto? To znači da uvijek treba žurtu hajru. U Sariju nefil hajra. I žurili su u činjenju dobrih dijela. I čovjek treba uvijek žurt, treba biti prvak, treba prednjačiti u činjenju dobrih dijela. Šta su radili sa ubijenima Kurešijama na Bedru? Jesu izljubili čelo fino i pomilovali po glavama i onda i uz vijence i cvijeće izvrt? Nisu. On je sada se naredio da se svi zgrnu u zajedničku grobnicu. Onda prosu po njima prašinu. Samo jednog čovjeka nisu mogli da pomiraju s njegovog mjesta. A to je bio Umej ibn Halef. Ono što bi Abdurrahman pokušao spasi. Umej ibn Halef se napuho i stomak mu je popunio njegov dakle, oklop i smrdio je tako da mu niko nije mogao da priđe. Onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da samo baci prašinu na njega da ga zakopaju da se ne širi njegov smrad. I tako su bili ponižene vođe kufra među onima koji se borili čitav život protiv islama, punih 13 godina u Mekki, a i nakon toga pokušali su da nastavi svoju borbu protiv Allaha i njegove vjere. Bitka na Bedru je pouka za svakoga onoga koji nema strpljenja i gubi nadu Allahu milost. Bitka na Bedru je pouka za svakoga onoga ko se protivi Allahu, njegovom poslaniku i njegovoj vjeri. Bitka na Bedru je pouka za svakoga čovjeka koji ima nadu Allaha, a to jest da Allahova pomoć stiže. Islam je vjera koja će jedina ostati na ovom svijetu. Sve dok Allah subhanahu wa ta'ala ne pošalje vjetar koji će ukloniti duše vjernika, a onda na zemlji neće ostati niko da kaže Allah, Allah. Bitka na Bedru je velika pouka. Da svakome ukaže da će doći taj trenutak pobjedi. A to jest da Allah subhanahu wa ta'ala neće pustiti ovaj umet. Muslimani pate. Muslimani su izloženi ugnjetavanju, ubijanju, protjerivanju, ponižavanju i tako dalje. Ali bitka na Bedru poručuje, to jeste, da zajedno u safovima, zajedno jedni pored drugih, ako budu se borili na Allahovom putu, da će Allah ovu vjeru ponovo uzdići, da se Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, da nas učini od onih koji štite njegovu vjeru. Usallahu ala sayyidina wa nabina Muhammed wa ala ali Muhammed. Koja je deseta bitka na Hendi? Poistina. Imam još jednu knjigu, dvije smo, pardon, imam još dvije knjige. Još dvije? Jeste. Završili smo dvije, imamo još dvije. Aha. To je u jednu po dvije? Molim. U jednom dati stav po dvije knjige. Dobro, ja to vam prepričam. Jeste. Ne vjerujem da ste napisali 10